Da će tender uspješno otvoriti vrata željezare, nada se 350 preostalih željezaraca. Za Željka Perovića ovo je zadnji čas da se odabere dobar vlasnik koji će udvostručiti broj radnika i Nikšić podići na noge. Željezara je čitavi grad. Znači, ako ostane ovdje 350 radnika, ako Bog da, ostane ova željezara, zaposliće se još 300 mladih momaka, to je znači oko 650-700 radnika, i to ako bi radilo, kad prime plate, ožive i radnje sve, i trgovine, i kafići, i privatne radnje, sve. Tako da se mi nadamo da sad vlada neće napraviti grešku kao do sada, jer nema opravdanja više za greške. Dosta je grešaka je bilo. Šansa za buduće pametno poslovanje oglasom je otvorena za sva domaća i strana pravna i fizička lica koja su spremna da se suoče sa početnom prodajnom cijenom od 30 miliona. U odabiru investitora bit će važna dva momenta. Isključivi kriterij za odabir najpovoljnije ponude je kupoprodajna cijena. Onaj ko ponudi najveći kupoprodajnu cijenu, bit će tretiran kao najpovoljniji ponuđač. To proizilazi iz duha zakona jer je cilj povjerilaca najveći stepen namirenja njihovih potraživanja i namirenje u što kraćem roku. Pod istim uslovima mi možemo da dademo prednost onim kupcima koji uz najbolju prodajnu cijenu ponude investicioni program i preuzimanje zaposlenih u željezari. Za kupovinu željezare zainteresovano je više stranih investitora. Pominju se turski konzorcijum, njemački Scholz, kompanija ruskog biznismena Maksima Širokova, ali i posljednji vlasnik holandski MNSS. A u čijim će se rukama naći interesuje i njenog bivšeg direktora Žarka Mijuškovića, koji vjeruje da je rješenje jedno. Za tako jedan ozbiljni objekat neophodno je angažovati nekoga koji je za to verziran, a to su prije svega renomirani proizvođači čelika u svijetu. Svi drugi outsideri ne trebalo da dolaze u obzir. Istog mišljenja je i predsjednik sindikata željezare Janko Vučinić. On priželjkuje ozbiljno preduzeće i odbija pomisao da bi se bivši vlasnik mogao vratiti. Po našem shvatanju nemaju mjesta da se prijave na oglas za kupovinu željezare. Ovako rečeno, to bi kao da neko ko vas je na smrt pretukao, znači taj koji vas je na smrt pretukao, sad treba da se brine o vama i da o vašem ozdravljenju. On itekako ima jaku želju da vas ponovo dotuče. A ukoliko se ne nađe investitor iz oblasti proizvodnje čelika, Vučinić smatra da je najbolje da radnici i država preuzmu upravljanje fabrikom, za što će se njegov sindikat i zalagati.